Udruženje oboljelih od multiple skleroze Sarajevsko-Romanijske regije osnovano je 2006. godine i trenutno okuplja oko 250 članova, kaže predsjednik udruženja Nataša Tomić, navodeći da je na skupštini analiziran rad udruženja u protekloj godini. Krenulo se naprijed, krenulo se, recimo prošli smo na projektu Skupštine grada gdje smo uspjeli socijalno ugroženim, da kažem, članovima sa svih 14 opština koje mi pokrivamo dodijeliti vitaminsku terapiju. Evo sad smo konkretno prošli na jednom, ušli da kažem u jedan projekat Caritasa gdje naš član ide u Međugorje, ima, znači to je... da kažem, rad sa osobama sa invaliditetom. Uglavnom ide se 3 dana u Međugorje, nakon ta 3 dana ima jedan projekat koji se realizuje. Tomićeva ističe da je, zahvaljujući podršci opštinske uprave Istočno Novo Sarajevo, udruženje oboljelih od multiple skleroze riješilo brojne probleme. Mi smo bili udruženje koje je u jednom trenutku stalo, da kažem stalo, kancelarije na Bijelom polju koje smo mi posjedovali su bile u fazi rušenja, jednostavno funkcionisali smo, nismo se ugasili, ali nismo imali ni sredstava, ni kancelarije, ništa. Zahvaljujući opštini Istočno Novo Sarajevo, kojem ovim putem još jednom moram zahvaliti na svemu što su radili za nas, dobili smo kancelariju, dobili smo idealne prostore i uslove za rad. Dobili smo, znači, ove godine smo ušli u budžet opštine Istočno Novo Sarajevo, nažalost samo opštine Istočno Novo Sarajevo, 13, da kažem, drugih opština još uvijek se nije uključilo u rad udruženja, da kažem, taj budžetski rad. Postoji par opština koje su nas, ajde da kažem, finansijski malo pomogle, to su opština Istočna Iliđa, opština Kalnovik, opština Trnova i opština Čajniče. Nažalost, to je jako malo. Kad kaže malo u odnosu koliko je opština, samo znači 5-4 su malo pomogle, peta, to je opština Istočno Novo Sarajevo, nas je uvrstila u budžet kojim smo jako zadovoljni i pomaže nam bukvalno u radu kompletnom udruženja. Znači što se tiče kancelarije, svih, da kažem, troškova kancelarijskih, struja, voda, sve snosi opština Istočno Novo Sarajevo, znači naš zadatak je jedino doći i raditi. Zovem se Šubara Nataša, ja sam članica ovog udruženja i mogu samo da pohvalim da smo konačno dobili tu prostoriju koja je na jednom tako predivnom mjestu gdje ljudi koji boluju, gdje ljudi koji boluju od te bolesti jako teško mogu i da se kreću neki sa, kao što ste vidjeli, sa štakama, sa kolicima. U svakom slučaju, ja bih samo podvukla jednu crtu ovdje da ipak ljudi trebaju malo, koji su oboljeli, da se malo više uključuju u tu organizaciju, udruženje, da bismo zajedno pokretali neke aktivnosti koje će samo doprinijeti boljitku, kako bih rekla, i daljeg, znači, njegovog djelovanja. Radu udruženja oboljelih od multiple skleroze Sarajevsko-Romanijske regije značajno pomažu i volonteri. Moje ime je Krstić Maja, imam 20 godina i sasvim slučajno sam otkrila ovo udruženje i kontaktirala sam predsjednicu udruženja i dogovorila smo se oko nekih stvari u smislu volonterskog rada, tako da obzirom i da studiram u ovoj oblasti fizikalne medicine, ovo je poprilično koristan rad kako za mene, tako isto i za udruženje. Godišnjoj skupštini udruženja oboljelih od multiple skleroze Sarajevsko-Romanijske regije prisustvovali su i predstavnici regionalnih udruženja oboljelih od multiple skleroze. Milorad Čordić, predsjednik udruženja regije Semberija, Majevica i Posavina, navodi da to udruženje okuplja oko 80 članova iz 9 opština. Sam rad u udruženju i tako da kažem, vođenje tog udruženja je problematično. Problem je upravo što nemam dosta ljudi sa kojima mogu da radim. Nije problem, recimo, otići kod čovjeka pa razgovarati s njim, ali je problem da čovjek dođe, recimo, u udruženje pa da se tu napravi neka aktivnost. Što se tiče aktivnosti za ovu godinu, problem je upravo pare. Problem je što svi kubure sa novcem, tako i naše udruženje. Mi smo do sada podijelili neke pakete koje smo dobili od Centra za socijalni rad i Crvenog krsta, a od opštine Bijeljina smo dobili
neke materijalne troškove sa kojim smo otprilike za 10 naših članova podijelili pakete i vitaminsku terapiju. Ja sam Branimir Tamidžija, predsjednik sam udruženja MS Regije Istočna Hercegovina. Prije svega želim da zahvalim Nataši, našem domaćinu, znači Sarajevsko-Romanijskoj regiji na današnjem pozivu i skupštini. I ovo je najbolji pokazatelj svima, znači iz kojih krajeva dolaze oboljeli da bi se pojavili na skupštinama ostalih udruženja. Što se tiče problematike udruženja, najveći problem je kod nas, znači neusvajanje, nestavljanje pozitivnih lijekova koje mi pijemo, to je vitaminske terapije na pozitivnu listu. Drugi od problema je mal broj oboljeli koji primaju inovativne terapije u Republici Srpskoj. U svijetu postoji znači 14 inovativnih terapija, kod nas ima preko 2000 oboljelih od MS. Prošle godine je samo 140 oboljelih primalo inovativnu terapiju. Ove godine je taj broj povećan na 180. Mi mislimo da je to nedovoljan broj. Hvala fondu, trudi se znači za sve, ali to je mali broj. Milan Stjepanović, predsjednik Saveza oboljelih od multiple skleroze Republike Srpske, navodi da Savez okuplja 5 regionalnih udruženja sa zadatkom da koordiniše rad udruženja u rješavanju problema oboljelih. Naša misija, moja misija, vizija je 2000. godine kad smo osnovali prvo udruženje u Republici Srpskoj je upravo bilo ovo. Znači formirati 5-6 regionalnih udruženja i na kraju kao koordinaciju na svim tim aktivnostima Savez. Savez, to je moja životna želja, ja sam pri zalasku karijere i treba to mlađi da uzmu da radi. Mi smo odradili ono što smo planirali prije 22 godine. Što se tiče te koordinacije, te saradnje, naš zadatak je ispred Saveza. Naš zadatak je da slušamo regionalna udruženja i njihove probleme i svoja i da usvajamo, što smo i uradili, generalnu politiku Saveza od 11 tačaka. To smo na prethodnoj skupštini usvojili, idemo tačku po tačku. Ja sam srećan što smo 4 tačke već ispunili. Nadam se za mog mandata da ćemo sve uspjeti završiti. Udruženje oboljelih od multiple skleroze Sarajevsko-Romanijske regije na godišnjoj skupštini analiziralo je rad udruženja u protekloj godini. Skupštini su prisustvovali predstavnici regionalnih udruženja i predstavnici Saveza oboljelih od multiple skleroze Republike Srpske.